Želiš postati policajac ili policajka? Zanima te što sve policija radi i kakvu se opremu policajci koriste u svom radu. Dođi onda u četvrtak, 15. ožujka u 10.30 u Sportski centar Patinađo. Prijavi se na natječaj i postani pravi heroj naših ulica. Postani policajac. Postani policajka. Policajka sam zato jer volim svoju domovinu i ljude koji u njoj žive. Želim pomoći ljudima i brinuti o njihovoj sigurnosti. Volim ovaj posao, njegovu dinamiku i odgovornost koju nosi. Netko treba brinuti za slabije i mislim da je upravo to uloga policije. Vidimo se u četvrtak, 15. ožujka u 10.30 u Sportskom centru Patinađo.